الإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني أدنو إليه ساجدا بجبيني. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله سبحانه وتعالى في كتاب الكريم لا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون ثم أما بعد قال الله سبحانه وتعالى في سيرته نك السلام والسلام ناشي بصني كمين محمد صلى الله عليه وسلم أزاتيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mi smo, hvala Allah, Jeršanovu, evo, klanjali jaciju namaz, dala Jeršanu Kabul i primi. I hoću da, prije nego što krenem s predavanjem, da kažem šta je to islam vjera. Jedna od definicija. Islam vjera, znači moja, jeste ilm u amel. Znanje i rad potom znanje. Mi ćemo se večeras družiti sa temom o munaficima i osobina munafika, braćo moja, jeste da i kad im treba znanje, oni ga itekako uče da bi se mogli raspravljati s drugima i da bi mogli nekakve svoje dokaze iznositi pred muslimane koji su, inšallah, iskreni Allahovi robovi, ali eto, malo imaju znanja, malo imaju ilma, tako da oni itekako rovare o tom pitanju. Ono što bi ja, evo, vas pitao, prvo sebe, zatim vas, evo, od prošlog predavanja, oni koji su bili, ali i oni koji su slušali moje predavanje, i ja sam ovdje primijetio, hvala Allahu, džematu, pomak na sabah jaciji. Jacija je mašala, ima nas puno više, ali evo, pomak na sabah namaz. Hvala Allahu, neki se otkrili od šeitana, pa dolazi, hvala Allahu, na sabah namaz, više, veći broj nego što je bio do sada. A, i ti koji si negdje možda dalje od ovog džemata, pitan te, Allahu robe, koji vjeruješ i kažeš la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, ideš li u džemat na sabah jaciju? Najteži namaz za munafike, za dvoličnjake, u džematu, jeste sabah jacija. I kad bi znali vrijednost, kada je Allah poslanik rekao nam, išli bi na njih, pa makar pužući. Da znaju vrijednost, ta dva namaza, munafici, braćo munafici, kada je poslanik rekao nam, išli bi na njih pužući. Daj, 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 daj. Šta je s nama Allahovi robe? Džabe imene i bilo kojem čovjeku koji predaje vama, prvo sebi predaje, zatim i vama i nama. Ako mi to što čujemo, a istina je, ne primjenimo praksu. Osobina prvih generacija muslimana, naučno su poznali, naučeni, ono što je došlo Kur'anom i sunnetom, to su i primijenili. Danas, nažalost, vidimo jedan veliki broj muslimana, mnogo ima ilma, mnogo ima znanja, mnoga se predavanja obilaze, ali u osnovnim stvarima, gdje prve generacije muslimana nisu posustajale, to bilo za njih nemoguće, mi posustajemo i mi gubimo se. Hoću da, prije nego što, evo, uđem u nekakav taj, večeras to predavanje, hoću da vam jedan ajet kuranski ukažem. U suri Džasije Allah dželešanuhu veli u tom ajetu: i vidjet ćeš sve umete kako kliječe. Svaki umet bit će poznan prema svojoj knjizi.
Danas ćete biti nagrađeni ili kažnjeni prema onome kako ste postupali. Braćo moja, Allahovi robovi, na sudnjem danu, ovo da će svi umeti, svi umeti, od Adema do Muhammeda ali sana, u jednom trenutku na sudnjem danu će pasti na koljena. Svi. Niko neće ostati, a da neće pasti. I zato kaže gospodar siđe to. Kare mi kefir, da mu se Allah smilio, to jest. Past će na koljena zbog užasa i straha koji će vidjeti. Priča se to, Karim Kefi, da se desiti onda kad se Džehennem pojavi na sunjem danu. I vidjet će kako planti i kako huči. To je onaj događaj koji bilježi ima Muslim, braćo moja, i sve sestre u islamu, gdje kaže Allahu poslanik ali se nam, toga dana Džehennem će biti dovučen. On će imati na sebi 70.000 povodaca. Na svakom povodu 70.000 meleka. Spana, koji ga vuku? Gdje vuku Džehennem? Vuku ka sinovima Adamovim. I tada kada vidi Džehennem, svi će past na koljena. I Karim i Kefir. Čak će Ibrahim a.s. Halilullah, Allahov prijatelj, toga dana karati, moja duša, moja duša. Danas se samo molim za svoju dušu, gospodar. Ni za kog više. A Isa a.s. sin Merjemi će reći, subhanallah, danas te molim samo za svoju dušu. I ne molim te ni za Merjem, svoju majku, koja je me rodila. Ne molim te, gospodar. Samo za sebe molim, reče Isa a.s. Braćo moja, znam se tu sliku, to stanje. Svi na koljenima. I vuče, zamisli, 4.900.000.000 meleka. Vuku Džehennem. Prema kome? Ne prema zemaljci, prema nama, braćo i sestre. Ja ću ti biti na sunjem danu. I ja ću mu ti pas na koljena. I čekaš. Ovo je slika, braćo moja. O slika sudnjeg dana. I hoću da navedem je vama, nama, svima. Da se, braćo moja, popravimo. Da se ispravimo prije nego što dođe sudnji dan. Da ispravimo svoje nijete, svoja djela, da uskladimo sa znanjem, sa ilmom. Jer to je uspjeh. Nema drugog uspjeha. Mu'min pravi, mu'min i mu'minka. Kad čuju kur'anski ajet koji naređuje i zabranjuje, ili kari Allahov poslanik ali selam, oni samo kažu slušamo i pokoravamo se. Dok munafici slušaju, ali oni samo gdje se moraju pokoriti se. Da ne bi očigledno pokazali svoje lice mjesto pred umetom Allahov poslanika ali sa nama. Vratimo se, kao što sam rekao i prošli puta, halkama ilma, halkama znanja. Evo, hvala Allahu, u malom džematu ovdje, ovih dana, alhamdulillah, u hatama Kur'ana proučene su 3 hatme Kur'ana. Napredni, manje napredni, ali svi uči je, hvala Allahu, rešan. Svi uči je, alhamdulillah. Zato, Allahu robe, znaj dobro kad te je majka rodila i kad se izašao iz majke, a prije toga ti mene udahnuo ruh, dušu gospodara svih svjetova Allaha dž.šanuhu. Rođen si potpuno čist. Rođen si u
prirodnoj fitretu, to je vjeri islam. Ima Buharija, muslim, bili li hadis od Ibn Abbas, od Musala Smili, da je kazao poslanik ali se nam, nema djeteta koji se rodi, a da se ne rodi u fitretu, u vjeri islam. A zatim ga roditelji, po židovi ili po kršćani, ili postaje vatropokolnik. Isto, kao je Allahov poslanik, kao što životinje rađaju druge životinje bez nedostataka. Na njima nećete naći nedostataka, sve dok ih vi ne načinite tim životinjama. Kao je Allahov poslanik. Jara, pogledajte životinju, subhanallah. Jara, za razliku od ljudi, da se rodi dijete kao iskušenje s mahanom, većom mahanom. A vidite životinje. Jaro, ona se rađa u osnovi bez nedostataka. Pote kravu, je nikad otrela krava da ne može na noge, tele. Osoba koja je uzrok majka koja nije imala dovoljno snage, nije davala mlijeko i tako dalje. Ali rođena pačna. Tako i poslanik, ali se vam, braćo moje, slikovito nam opisuje to stanje meni i tebe. Da smo rođeni, da smo rođeni u fitretu i trebamo to čuvati. Trebamo se boriti. Osobina današnjih muslimana i onih prvih muslimana jeste kada pogriješe prvi muslimani, oni se brzo kanju, brzo se vrati na siratu mustakim. Danas muslimani sporo se kanju ili nikako i ne samo to, hoće da opravdaju svoj grijeh i haram koji čini od dunjaluka. A jasno su tekstovi naše vjere islama. I za nije Allahov poslanik ali se nam preskazao pred sudnji dan da će doći muslimani koji će mnoge harame ohalaliti. La ilaha illallah. Mnoge harame koji su jaksi tekstom ohalaliti. I zato bilo je među muslimanima, ashabima, i te prve tri generacije koje pohvalio u osnovu Allahovog poslanika ali sallam, bilo je pogrešaka, bilo je grešnika, bilo je ljudi koji su blud učinili. Dolazi majz poslanika ali sallam, kare ja Rasulullah, očisti me. Činio blud. Dolazi na majka koja je zatrudnjela u toku bluda. Očisti me ja Rasulullah. Ona se kaje Allahu Dželešanu. Šta je s nama? Onaj koji je učinio grijeh, ma Allahu se obrati, otvori svoje srce, gospodaru si svijetom večeras. Zaplaći, ruči, moli Allah da ti oprosti. I kada je selefu salih, dokaz da ti Allah prihvatio pokajanje, jeste da ostane ti s lahkoću. Jer grijeh, braćo moje, je težak. Nije to 50 kila, 100 kila. On je više od 100 kila. On je težak. I po težini, i na psihu, i na srce, i na sve, sve udara. Ali onaj ko, iako učini, iako slijedimo prve muslimane, vidimo, braćo moja, da i kada pogreše, oni se hamdala brzo pokaju gospodaru. I ako pogriješe, traži od brata muslimana halala. Danas muslimana može raditi svašta, ali neš od njega raditi što halala, nema šanse. I on zna, vidi da je pogriješio. Da ga je šeitan istahvela alihimu šeitan fa ensahum zikra Allah. Nadim je vladao šeitan, pa zaboravio na Allaha Dželešanuhu u takvom momentu. Pravo pokajanje, braćo moje. I to je istinsko pokajanje. Dok licemjerno nema pokajanja kod licemjera munafika. Jeste, braćo moja, da odeš i tražiš halala.
Ako si nešto uzeo, da mu vratiš, daj hak. Pravo. Jer će on uzeti od tebe na sudnjem danu. Kad neće biti imovine. Kad neće biti ovih bogatstava dunjaluških. Već samo djela. Kao što bilježi imam Hanija. Zato se vratimo, braćo moja, vratimo se Allahu Dželešanu. Jer da nam se ne bi dešavali, a dešavaju se, i to je večeras taj neki uvod od osobina munafika, braćo moja, jeste pogotovo kad se dočepaju vlasti, funkcija, čine nered na dunjaluku. Čine toliki nered da su najveći neprijatelji njima, a oni su imeno muslimani, muslimani. I 1913. godine, braćo moja, svešteni pop po imenu Šekularac pokušavao je muslimane plava i gusinja. Pa kad su skupili muslimane plava i gusinja 13. godine, pojavio se jedan vjernik musliman kao što bio ashab Amar ibn Jasir, imeno Avdaga. A ono već je došao kraj dana, pa kaže Avdaga ovom svešteniku, daj malo požuri, kaže, kaže dope de požuri malo, prođe nam i kindija. Reći ovim jezikom, nije problem, ali u srcu je vjera islam. I onda kad nisu mogli pokrstiti muslimane, onda su uradili genocid Srebrenici i drugim područjima Bosne i Hercegovine. I su vidjeli da nije to rješenje. I su muslimani svi vratili opet vjeru islamu. Jer doista, stoji velika istina. Islam u njihova srca nije ušao silom. Niti se iz njega može istirati silom. Kad musliman primi islam vjeru, nema te sankcije. Ko će čovjeka, muslimana, muslimanku natjerati, da ne do Allah Dželešanu učini nešto što nije od vjere islama. Kazali smo da munafici kada dođu na vlast, na funkciju, kad se osile, onda postaju zulumčari. Ali im sa ovog mjesta poručujemo kur'anski ajet gdje kaže uzvišeni Allah. A ti nikako ne misli da Allah ne motri na ono što radi zulumčari. On ih samo pušta do dana kada će im oči ostati otvorene, kada će žureći podignuti glava, nepremice gledati, a srca će im prazna biti. Doista, braćo moja, od preznaka sudnjeg dana, da će toliko biti teško muslimanima, istinskim lave robovima, da će u tim vremenima moliti Allaha da im Allah da smrt. Ne mogu učiniti samoubistvo, zabranjeno. A će tolika biti iskušenja za mumina, za vjernika i vjernicu, da će nas sa svih strana napasti. A zato mi, bošnjaci, muslimani, u ovoj našoj lijepoj državi, prelijepoj BiH, ne smijemo dozvoliti sebi. Trebamo raditi na jačanju muslimana, na jedinstvu muslimana, na jedinstvu safova, da se okupimo zajedničke riječi, a to je kelime šahadet, to je la ilaha illallah, Muhammedu Rasulullah. Da se ne bi desilo ono što se dešavalo jučer,
da se ne bi desilo što se dešavalo prije par dana i da, danas se dešava muslimana Mijemara, muslimana Palestine, muslimana Sirije, Iraka, Jordana. Svi su u nekakvim problemima. Jemena. Zamislite da od početka arapskog proljeća gdje su najavljivali reforme muslimanima, preko 10 miliona muslimana je ubijeno. To je nevjerovatno. Od toga da se gušimo po moru, dolazeći u Evropsku uniju, od toga da rastavljamo, zastavljaju zbog tih ratova djecu od roditelja, kao što su i nas jučer rastavljali, kao što je ona majka koja je usvojila dijete, kršćanka, traži ipak biološkog roditelja koji je došao jeli, od područja Podrinja. Koliko je djece, Allah je što najbolje zna, tako uzeto. Zato je Abdullah ibn Mesud kazao da mu se Allah smiluje. Doće vrijeme u kome ćete poželjeti kupiti smrt kad bi samo bila na prodaju. Znači, doće tolika iskušenja. Kada je Abdullah ibn Mesud? Abdullah ibn Mesud poznati ashab poslanika. On je govori po svom hiru. Govori što je čuo, predaje Allahu poslanika se nama. Dok naša vjera islam, hvala Allahu, i naš poslanik se nam u slučaju velikih iskušenja daje nam lijek. A Buhari je muslim, ili hadis od Enesa ibn Malika, da čuo Allahu poslanika se onda rekao. Neka niko od vas, nipošto ne zaželi smrt, nema da zaželite smrt. Ali, kad dođu nevolje, i ako vas nevolje pogodne, ako već mora, onda recite Allahu, poživi me ako je život dobar za mene, a usmrti me kada mi smrt bude bolja od života. To je dozvoljeno kada Allahu poslanik se nam. U drugoj rivajet koji također bilježi ima Buhari je muslim, od Ebu Hurajre da je čuo poslanik se onda rekao, neka niko od vas ne priželjkuje smrt, jer je, ako čovjek dobročinitelj, učinit će još dobročinjstva. Ako čovjek griješnik, nadit se da će se on pokajati Allahu Dželešanu. Pa to, brate, sestro, ako imamo pri sebi loših stvari, loših primjesa, loših misli koji nisu dobre, nisu vjerničke, daj da iščeramo iz sebe. Da da se Allah, kao što sam malo prije rekao, pokajemo. Da da do Allaha pomoć tražimo. Da da se Allah i šanuhu oslobodi kaži šeitana, kaži u bunjaluka. Jer, brate, za tebe je, za nas je Allah stvorio džennet. I džennet naš priželjkuje. Džennet traži gospodara svih svjetova. Kad će moji stanovnici da uđu u mene? Dželet moli Allaha Dželešanu da Allah Dželešanu uvede njegove stanovnike, stanovnike dženeta, da ih uvede u dženet. Oni čeka, on nas čeka. Da li mi žurimo? Da li smo na jednom putu gdje smo, braću moje, mešćini zastali? Pa gledamo. Gospodar svi svjetoma u sred darija, velina, fe firru in Allah, požuri ka Allahu. Jedina ispravna žurba. I osnovi žurba šeitan, jeste žurba kad žuriš da radiš amelu salihan, da radiš dobra djela koja te vodi kao gospodaru Allah, njegovu milost, njegovu oprost, džennetu. To je ono što mu mi vjernik treba da radi. Ti koji si mlad, ostarit ćeš, a ti koji si star, potrudi se da se svi pokajimo Allahu Dželešanu. Ili prilike, pripovijeda se da je Fudejl ibn Ijad sreo jednog starca koji je upitao koliko imaš godina. On mu kaže 60. Pa mu je tada rekao, to znači da 60 godina putuješ putem koji vodi do tvojeg gospodara, i ti si pri kraju tog puta.
A ono, taj starac kaže, učeći dio kuranskog ajeta, sura Bakara, inna lillahi wa inna ilahi rađenu. Svi smo Allahovi i svi ćemo se njemu vratiti. Tada je Fudel kazao, a znaš ti šta to znači? Ti kažeš, svi smo Allahovi, svi ćemo se njemu vratiti. To znači, onaj ko zna da je Allahov rob i da će se njemu vratiti, zna da će biti i zaustavljen. Ako bude zaustavljen i zna da će biti pitan, kao Fudel. A ako bude pitan i zna da će biti pitan, mora unaprijed pripremiti i odgovore. Šta si radio na dunjaluku? Kakav si bio na dunjaluku? Na to čovjek upita, ima li za takvog izlaza? Ima li za tako nešto izlaza? Pa mu on kaže, Fudej, ima i to je lahak izlaz. 6 godina. Obraćam se tebi koji ima 60 godina i koji sutra nam je 60 godina. Pa kaže mu Fudejl ibn Iyad. Čini dobro u onome što ti je ostalo od života. Pa će ti biti oprešteno ono što je prošlo. Allahu akbar. Čini dobro ono što ti je ostalo od života. Pa si gospodar svih svjetova, oprosti ono što si činio prije. Ali ako budeš o ovome životu što je ostalo činio loše, zlo, učinit će se za zlo i ono što je prošlo. Sve će postati zlo. Zato večeras, Allahovi robovi, nemojte ustati sa ovog sjena, druženja, halke ilma, a da sebi ne kažeš, hoću da činim dobro. Pa gospodina svih svjetova, ti koji u sebi skrivaš svoje grijehe, on svala tala, sve zna i sve vidi, oprosti tim šal. Nastavi dalje da radiš dobro, kao što je rekao Fudel i nija. Jedne prilike, Al-Hasan je kazao jedno od svojim predavanju sljedeće. Požurite sa dobrim djelima, jer se radi o trenucima udisaja i izdisaja. Ako oni prestanu, prestaće i vaša dobra djelima, djela koja vas približavaju uzvišenom Allahu Jelšanuhu. Neka se Allah smiluje svome robu, koji pogleda na sebe i zaplaće zbog svojih grijeha. Neka se Allah smiluje dobru. Neka se Allah smiluje robu Allahu. Onome koji stane, razmisli, vidi svoj grijeh i zaplaće nad njim. A zatim je naveo riječi Allaha Jelšanuhu u suri Merjem. I mi polako dane odbrojavamo. To jest, kaže Hasan, posljednje izdisanje iz izlaska duše iz tvoga tijela, zadnjim rastankom sa svojim bližnjima i ulasku u kabur. Braćo moja, Allah Jelešanu moje i tvoje dane odbrojava. Vidimo danas muslimane, hiljade maraka potroše na nekakve rođendane. Ja. A Allah Jelešanu odbrojava njegove dane. On je bliže smrti. A on se veseli i raduje. A od dobrih dijela malo što ima. Samo je život na dunjaluku, kao što Allah opisuje nevjerički život. Innama hayatu dunya la'ibun wa lahv. Da oni tako dunja vide, to je doista dunjaluk ili život na dunjaluku samo igra i zabava. Tako nevjernici gledaju život na ovom svijetu. Da se igraju i zabavljaju. Da se igraju i zabavljaju.
Zamislite mladića od 20 godina. Skupio sebi neko sjelo poslije jacije namaza. I tu je ispred plazma i nekakve džojzike nabavio. I do ponoći igra. A nema ga na sabah u džemat. Ja. Igra i zabava. O mu'mine. O vjerniče. O lavo robe. Malekum la tarđune lillahi wa qara. Kari gospodar si šetova, šta vam je da se ne bojite Allahovi sile? Šta vam je? Malekum, o mu'mini, malekum, malekum, malekum. Gdje bježimo? Bježimo iz dženeta, hoćemo u džehennem. Malekum la tarđune lillahi wa qara. Allahovi sile. Da se ne bojiš Allahovi sile. Umjesto da budeš hafiz Kur'ana, umjesto da naučiš teđvid, umjesto da dođeš u halku Kur'ana, umjesto da učiš kao što je brat Avmi malo prije proučio, on je kao dijete jetim iz Srebrenice izašao. A evo ga vidite, mašala. Vi imate roditelje, ali kakvi smo? Koliko roditelj može pomoći, toliko može i odmoći. Upropastvo je dijete potpuno. Zato je Admir i ostali muslimani imali alhamdulillah u Srebrenici udruženje prosvete gdje se skupili oko nečega hajra, kojeg dobra, odgajani na tome i da danas harle kroz to i rade i bore se, trude se. Hajde, bratu, hajde bolna s nama udruženja, hajde da radimo, hajde, hajde da... Ma daj, ba, nemoj bogati. Ja sam toliko obaveza ima, ne znam šta ću, kako ću. Nisi ti obaveza na ja. Tebe poklopili viz. Zamislite da nekom ashabu, Allahu poslanik ili neki drugi ashab kaže, hajde, hajde, brate musliman, evo dobro djelo, gdje da radimo? A on kaže, nemoj mene obogati. Nemoj me. Imam ja toliko obaveza. Ja. Pogledaj svoje obaveze i reci mi tako ti Allaha, koje je to djelo moreš na sudnjem dan kada, e ovo je gospodar što ću ispaći džehennema. Koje smo ja i ti učinili djelo? Da kažemo sigurno, sigurno, sigurno da je ispunjen Allaha Dželešanu. I da je završeno kao dobro djelo. Gdje se potrudio da ga sakriješ od samog sebe. Pravi mu'min, kada udili desicom, da njegova ljenica ne zna da udijelila. Dala čovjek, da Allah se čuva. Nešto treba karati. A ne nešto i sakrijemo. A vidi Allah je rešao, ne treba ova kamera vam. Ne treba para da te slika non stop. Čovjek što si medijska ličnost postavlja. Ti ćeš kod manekin poslu, čovječ. Pa još i košulje mijenjaš, pa nekako kravate, pa ovo, pa ono. Ja varam. Ima Allah koji sve vidi, ima. Ima meleki, kiramen, katime, koji sve pišu, ima. A nažalost, mi smo takvi. Malo smo se udaljili. Jedni od drugih. Jer šetan to hoće. Jer kad ashabi, kad su klanjali, kad su bili u safovima, kad toliko bi zbili safove, da kada da bi ovaj dio ovdje poderali o zbijanje safova. A danas čovjek će, Allah uvijek može proći tele između safova. Neće da, ma nije da ono sad, neće da se približiti.
Pa jedan tako približavao se jednom bratu, i ovo opet došao do zida i ovo sad lijevo digu gore na drugu nogu, ka, e neće sad kada je zmišla. E, pa ne moraš ba. Da stani normalno, kao brat muslima, kao brat muslimana. Okreni sad se Allahom Jerešanu, šta gledaš mene i ti, ja tebe. Allahom se klanjamo, ne klanjamo se on i ono mi. Nisi došao radi, u džami radi mene. Došao radi Allah, u ime Allaha Jerešanu, spadaj svi se to. Ja bi o tome imao od toga korist na sudnjem danu. Znamo dobro, braćo moja, cijenj sestru Islamu, da gospodar svih svjetova, Allah Jerešanu motri silnike. I on ih ostavlja. Ostavlja jedno vrijeme. A kad ih gospodar svih svjetova uhvati, onda ima pušta. Ima Buhari, je bilo hadis, od Ebu Musa Šarije, da mi se smiluje, da je kazao Allah poslanika da Allah u istinu pušta nasilnika, ali kad ga zgrabi, ne ostavlja ga. Zatim je poslanik sam proučio kuranski ajet, eto, tako gospodar tvoj kažnjava, kad kažnjava sela i gradove koji su nasilje činili, kažnjavanje njegovo je zaista bolno i strašno. Osnova priješnjih naroda koji su uništeni, braćo moja, uništeni, potpuno, jeste što su im dolazili poslanici, ali sa nama. Rekli im istinu, ali nisu htjeli da se vrati islam. Nisu da se vrati Allah Jerša. Zatim je Allah naredio hajli ljudima da napusti to mjesto i poslije toga bi lozle kazne ovdje na Allah Jerša. Najmo dobro, braćo moja, da gospodar svih svjetova, kao što bilježima muslim od Ebu Zara el-Gufarija, da mu se Allah smiluje, da je kazao poslaniku sam, da uzvišeni Allah Jerešanu kaže: o robo moj, ja sebi zabranju nasilje i vama ga zabranjujem, pa nemojte činiti jedni drugima nasilje i nepravdu. Gospodar svih svjetova, meni, tebi se obraćam, brate, da nam nije dozvoljeno da činimo bilo kome nepravdu, bilo koji je zum, da to bio ehlut Italija, da to bio ateista, da to bila životinja i bilo što drugo. Nije nam dozvoljeno nepravdu činiti. Allah Jeršanuhu sebi je zabranio nepravdu. On je pravedni i činio i nama zabranjeno. Jedne prilike Omer ibn Abdulaziz, da mu se Allah smiluje, učio suru Safat na namazu s početka. I kako je učio, braćo moja, jedni Omer plakao je. Plakao, plakao, dok nije došao do kraja, jel dole na dnu te stanice, Kur'anski ajet: وَقِفُوهُمْ إِنَّهُمْ مَسْئُولُونَ. Pa kaže, počeo je povećano plaći. وَقِفُوهُمْ, i ponavljajući ovaj ajet, i zaustavite ih, oni će biti pitani. وَقِفُوهُمْ إِنَّهُمْ مَسْئُولُونَ. I zaustavite ih, oni će biti pitani. Kad toliko je plakao, ponavljao ajete, da je pao na zemlju onesvješće. Ja. Jedne prilike napisao jedan namjesnik pokrajine halifi Omeru i Mordozizu sljedeće: našem gradu je potrebno da promijenimo ogradu, to je zidine prije ovog gradovi, zidine oko grada. Pa mu Omer napisao sljedeće: zaštiti svoj grad sa pravednošću i očisti njegove puteve od nasilja. To je tvoja ograda. Ne treba tebi pare. Treba da se vratimo vjeri islam. Da
budeš kao namjesnik, pravednik, pravedan i da tražiš od svojih podanika pravednost. Pa će i oni ko čine nasilje ustupiti, neće ga smjeti činiti, jer kad vidi kakav je namjesnik. Danas i mogu i dogaraši i pijanice, kad udario, kaže, ubio majku, ubio čerku, ubio dijete, nikakav problem nije. Ja. I čekaj presuda. Ima Allahova presuda. Ima Allahova presuda. Doista, kada je Ebu Bekr es-Siddiq, da mu se Allah smiluje, postao halifa, izgovorio je veličanstvene riječi, rekavši: slabiš od vas je kod mene jak, sve dok ne postigne svoje pravo, a snažan od vas je kod mene slab, dok od njega ne povratim ono što mu ne pripada. Allahu Ekber. Allahu Ekber. I doista je Allah mu se smilovao, tako i činio i radio. Evo Bekr es-Siddiq, on se Allah smiluje. Kazao je šejh Islam Ibn Tejmije, da mu se Allah smiluje, sljedeću rečenicu, i to je doista jedno od pravila na ovom svijetu. Ako hoćemo kao zajednica, kao država, da uspijemo, pa kaže on: Allah će sačuvati pravednu nevjerničku zemlju, državu. Sačuvati. A neće sačuvati nepravednu muslimansku državu. Jer se to nije desilo. Zar to nama ne dešava? Da to ne. Znači, našo ne dešava na istoku. Nema pravde. A vidimo s druge strane kršćanske zemlje koje uspijevaju, uspješne su, ali kod ih imaš, moraš naći pravednost. Moraš naći da je siguran tvoj metak, da je sigurno ono što si ti radio i zaradio. Dok danas, nažalost, zato što smo mi zapostavili i ostavili i postali oni koji, zamislite, smarala, da muslimanske zemlje ne samo da bojkotuju, već potpuno jednu drugu muslimansku zemlju potpuno zarobe i bilo koje komunikacije, veze, prekinu. Pa to su mušici Mekije, čini muslimanima Mekije. 3 godine bojkota naših poslanika li su nama i muslimane. I oni koji su bili sa Amidžom, bili sa Amidžom u Talibom, koji su ostali kao mušnici, ali su štitili muslimane tog vakta. A vidimo danas da muslimani bojkotuju, da muslimani bojkotuju muslimane, a ostale ljube i grle. Navodi mi Kefir predaju u svom tefsiru od Hafiza Muhammeda ibn Munzira sa lance prenosilaca koji seže do Kubasa ibn Rezina ibn Hašima, da je rekao: bio sam sa jednom skupinom muslimana na području Bizantije, pa su nas zarobili Bizantijci, odveli su nas kod kralja Bizantije i on je odmah nam kazao: ako ne primite kršćanstvo i ne ostavite islam, ja ću vam glave odrubiti. Tako kada dovedene su trojica muslimana i bi to rečeno njima, i oni ostavili su islam i prihvatili kršćanstvo, bojeći se sablje. Doveli 4. muslimana koji je isto ponuđeno kao i prijašnji muslimanima, on odbi, zatim kraj naredi i odrubiše mu glavu. Nakon toga, jer kad smo odrubili glavu, odmah pored tog slučaja, dešavanja,
bila jedna rijeka, pa su basili njegovu rijeku u glavu rijeku. Zatim kada je glava je potonula i poslije nije prošlo par trenutaka, isplivala je na površinu. I tada, okrećući lice prema onoj trojici koji su primili nevjeru i ostali islam, pa je u tom trenutku progovorila, dozivajući njih trojicu pojedinačno, imenima. A zatim je proučila kuranske ajete. A ti, o lušo smirena, vraći gospodarstvom zadovoljna i on tomo zadovoljna, pa uđi među robove moje i uđi u dženet moje. Zatim je, kaže, glava potonula, izgubila se u rijeci. Ja. I samo što su vidjeli ta trojica koji su prihvatili kršćanstvo, ona se vratila vjeri islamu. I svi ostali su toliko bili pod dojmom da su samo što trebalo je malo da svi primi islam. I nije prošlo mnogo, jer tada je halifa Ebu Džafer Mansur poslao je otkup, jer smo mi poslije toga bili oslobođeni. Ja. Doista. Vidimo danas suše, poplave, zemljotrese, vulkane, požare, pravi metež na kopu i moru. I to gospodar svih svjetova spominje. Pa kaže, zbog onoga što ljudi rade, pojavljaju se metež na kopu i moru, da im on da da iskuse kaznu zbog onoga što rade, ne bi li se popravili. Jara. Kad se desi zemljotres, kad se poljuljaše naše kuće, kad se desi da se zemlja pokrene, to je vraćao zbog naših grijeha. Ali gospodar svih svjetova i svoje milosti daje da oni uvide to, da je zbog njih sami njihovi pogreški grijeha. I ako se vrati Allah i oprosti njegovu, ta će i metež stati. Zato Ibn Kesir navodi u tefsiru kuranskog ajeta hadis imama Buharija Muslima, da kaže Allahov poslanik alejhi selam, kada umre nasilnik, od njega se odmori ljudi, grad, drveće, životinje. Ja. Od njega se odmori, kaže Allahov poslanik alejhi selam, stena bilja. I zar nije tako? Šta zulumčari rade na ovom svijetu? Bliži ima Muslim od Abdullah ibn Omer ibn Salah smiluje da je kazao poslanika Nisana, Allah Djelešanu će smotati nebesa na sudnjem danu, zatim će uzeti svoju vesnicu pa će reći, ja sam vladar. Gdje su silnici? Gdje su oholnici? Ja sam vladar. Nebesa smotana. Nema ih. Ovo što gledamo po danu i večeras kad iziđemo, pa zvijezde i mjesec i tako dalje. Allahu poslanik je sena i to je istina. Nam govori na sudnjem danu da će gospodar svih svjetova svojom desnicom smotati nebesa. I nastavlja dalje Allahu poslanik je sena. Zatim će smotati zemlju u ljevicu, pa će reći, ja sam vladar, gdje su silnici, gdje su oholnici. Gdje su silnici? Gdje su oholnici? Gdje su inađije? Gdje su zulumčari? Gdje su ubice? Gdje su tamničari? Zato uzvišeni Allah šanuhu veli nam u svojoj Bakare, čim se neko od njih, to jest munafik, dočepa položaja, nastoji napraviti nered na zemlji, ništeći usjeve i stoku, Allah ne voli fesad.
Allah doista ne voli fesa. Ne voli, ne voli, ne. Sljedeća osobina, braćo moja, a i mi, nažalost, često upadamo u tu osobinu, to je da munafik uopšte ne čuva svoj jezik. Munafik uopšte ne čuva svoj jezik. Osobina mu'mina, mu'minke, jeste da dobro ispeče paretne. Ja će morati pred Allahom džavab dati odgovor. Zato u suri Hudžurat sobe, a islam skućenja sa kolje navode da ova sura dobila naslov ili naziv sura Ahlaka, sura Edeba. Pa Allah Lišanu u jednom od ajta kaže: ja vidim na amenu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. O vjernici, ako vam dođe kakav nepošten čovjek, griješnik, sa nekom vijesti, dobro je provjerite. Da ne biste zbog toga nekom činili nepravdu. Dobro je provjerite. Dobro je izvačite. Dobro je ispitajte. Jer uzimaš pravo i čast brata muslimana i muslimanke. Zato, pogotovo pred kijametski dan, u vremenima fitneluka, u vremenima kad će doći da neće niko znati ni za koga, svak će biti protiv svakoga. Naš poslanik ali sve nam nudi nam savjet, pa kaže: hoćete li da vas obavijestim o onome što je bolje od dobrovog namaza, posta, sadake i naživanju dobra, a odrećenju zla? Pa kada shali, ja Rasulullah, hoćem. Na što Allah, poslanik ali sve nam kaže: to je popravljanje međumuslimanskih odnosa, kvarenje međumuslimanskih odnosa, brije, ne kaže ne brije dlaku, već brije vjeru. Neka zna onaj ko kvari međumuslimanske odnose, međubratske odnose, ne provjeravajući vijest, on brije sam svoju vjeru. On uništava svoj iman, uništava svoju iskrenost i nažalost približava se osobinama i samom dijelu munafikluka. Da nas Allah sačuva toga. Jedne prilike je Allahov poslanik ali sada kao što prenosi Abdullah ibn Amr nasom, sada nas miluje, Allahov poslanik sam govorio o fitneluktima, o smutnjama. Pa kaže Abdullah, upitao je Rasulullah i Sunana, pa kako da vjeri postupi to vaktu vremenu? Na što Allahov poslanik sam kaže: drži se svoje kuće, čuvaj svoj jezik, drži se onoga što znaš, a ostavi ono što ne znaš. I brini se o svojim, a ne o tuđim problemima. Ponoći ovo veličasan govor. Drži se svoje kuće, čuvaj svoj jezik, drži se onoga što znaš, a ostavi ono što ne znaš i brini se o svojim, a ne o tuđim problemima. Tako se prenosi Ibn Daqiq el-Id, nam se Allah smiluje, rekao je: evo već, da mislite ove častvene riječi, evo već 40 godina nisam izustio riječ, niti nešto uradio, a da nisam pripremio odgovor za njih kada stane pred uzvišenog Allaha Dželešanu. 40 godina. Nijednu riječ nije izustio, niti djelo uradio, a da nije već pripremio odgovor kad stane pred gospodara Allaha Dželešanu. Od Velide bin Jezida se prenosi da je čuo Evzaju kako kaže:
Doista vjernik puno radi, a malo priča. Dok munafik puno priča, a malo radi. Ovo dobro zapamtim, braću ma. Podati imam, Evzaije, da mu sada smiluje. Kazao je, doista vjernik puno radi, malo priča, a munafik puno priča, a malo radi. Danas u starom vaku koji mi živimo, priča je internet. Priča je ono što pišeš i to spada u priču. I neka znamo, braćo moje, što kao što uzvišen je Allah u dijelu ajeta sura Bekare veli el fitnetu ekberu minel katru. Smutnja je veća, gora od samog ubistva. Smutnja, da nas Allah sačuva od smutnje i da nas sačuva da mi budemo osmutljivaca. Je gora, braćo, od samog ubistva. I sa smutnjom Allah zna koliko će biti ubijenih. Allah zna koliko će biti bespravno oduzetih imovina, imetka, časti uzeto i tako dalje i tako dalje. Kad se čuvamo fitneluka, čuvamo se smutnje. Kada je Ešhed da mu sada smiluje se neće, govorili bi naši prijehodnici, nije shvatio vjeru onaj ko ne čuva svoj jezik. Nije shvatio vjeru, nije shvatio islam, nije shvatio poruke islama onaj ko ne čuva svoj jezik. I za Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem veli da većina ljudi koji vidi u džehennemu je zbog jezika i spolnog organa. Većina ljudi je zbog jezika i spolnog organa. Kazao Abdullah da mu sallallahu alejhi ve sellem sljedeće, tako mi onoga koli koga nema drugog Boga, ništa na dunjaluku ne zaslužuje da bude duže u zatvoru do jezika. I danas vidimo zatvoreni ljudi, radili ovo, radili ono, lajno. Kažemo mi svoj jezik staviti u zatvor. Da ne priča, da ne govori, osim ono što je hak, što je istina. Znamo dobro za Amar ibn Jasir, da vam sada smiluje. Njegova majka je prvi šehid u islamu, Sumeja, njegov otac, babo, Jasir. Ubijeni su na Allahovom putu. Sam što su rekli krabu na Allah, nakon kodar je Allah. Od njegove osobine se prenosi da je malo pričao, a mnogo šutio. Jurs ibn Ubej, da mu sada smiluje, kazao sljedeće. Nema nikoga da čuma svoj jezik, a da to nećeš vidjeti na njegovim djelima. A da nećeš to vidjeti na njegovim svim djelima koji čini radi. Kako su dobra, kvalitetna, lijepa i tako dalje. Dok onaj ko ne čuva jezik, da Allah sačuva. Da Allah sačuva od takvih nas dijela. Analo. Malo prije smo spomenuli Fudejla Gijana, on sa vas mene. Pa kaže on, neki bi se od nas čuvali govora, uopšte nisu ništa pričali, od džume do džume. Osim ušli Kur'an, Allah veličali sladili. Ništa mimo toga nisu pričali. Zamislite, braćo moja, 7 dana. Znam da ti neko kaže, 7 dana, jedan je nema priča ništa, brate muslima. I sestri musliman, pogotovo. 7 dana da šutiš. Samo evo ti Kur'an, evo ti zikr, slavi Allaha i kratačka. Klanjaj namaz i tu je. Ja mislim, kože je progovorila kao što će progovorila sudnji dan, hoće ti priđe koji, ako ne jezik. Onakar mi nikom, kao gluha mi da pokazuješ prstima, a mora progovorit nešto kada. Da kada je Fudel, neki od nas, od sve nefusali, bili su takvi, da od džume do džume ništa ne bi rekli. Osim Allaha veličali slaveni. Kada je Jahna ime Mkefir on sada smilje, kad vidiš od muslimana dva svojstva,
znaj da se iza njih krije veliko dobro. To je čuvanje jezika i čuvanje namaza. Kad vidiš kod muslimana da čuva svoj jezik i svoj namaz, to su dva velika, velika, velika dobra. Da smo mi u tome, brate i sestre. Da čuvamo svoj namaz. Da brinemo svoj namazu. Kao što o najvećem bogatstvu u dalječkom brinemo. Da li o nosu, da li o autu, da li u kući. Pa čovjek će na kući ili u kući, čim se nešto pokvari, oma žena, gdje je ona popravila. A kad se pokvari na namaz, kad se nam pokvari srce, kad se pokvari naš odnos prema drugima, valjda nekakav nije problem. Mogu je, kaže, lako klanjati. Tako imam pamet lijepo. A ono sklijepo namaz, ništa namaza nema. Pa ona je došao muslima, vjernik, došao u džamiju, pa sam nikad sam. A pa sam sam gledao kako klanja. A kaže, pa sam, ustani klanjaj ponovo. Pa ustani klanjaj ponovo. Kaj ja Rasula, što ponavljam, što mi ovo je kaj ponavljam? Kad dođeš na ruku, smiri se na njom. Kad vidiš na ruku, kad se digneš, smiri se na prijavno stajanje. A vidio sam mnogo muslimana koji idu sa ruku, dođu do pola, ono hajko, i onda će do. Čovječe, ko da skaču u uvodu, znaš, na glavu. Ali je to namazno. Moraš se vratiti sa rukuma. Osim naravno, ako nemaš mogućnost. Ako ti kišma bata. Kada znaš koliko treba da ovo omogućio. Ali gdje ispoštuj? Rukove. Namaza, šakere namaza, fazare namaza. Da bi Allah prihvatio taj namaz. Moli tvoj brate. Subhanallah. Allahu ekber. Kazao je Gazi ibn Qajs radijallahu anhu smiluje. Nisam slagao od kad sam postao punoljetan, nikad. Onaj od Selefa Saleh kaže za sebe da nikad nije slagao od kad je postao punoljetan. Čim smo brkovi počeli razgovor, nije više počeo slagati. Evo već raz, i ovi koji će gledati ovo predavanje. Ko smije digit ruku, kaj, e ja toga mi odpunjenstva nikad nisam slagao. Da, ne smije. E to su naši Selefa Saleh. Laž je laž. Pa makar, da kada je djetetu, hajde dođi vam, mami, dođi vam, sinke, evo ti nešto, sinku. A ništa nije što budući. Slagao se kada je poslan sam, pa makar bilo malo. A se ono ugraje kao laž. Ne moraš varati dijete, zabranje, nije dozvoljeno. Ni hajmanaše. Ništa. Znamo slučaj kada ima Buharije, odšao daleko, daleko, čuo da neki tamo ima hadis poslanika iz Rama. Pa došao kod njega i stika, jesam taj taj. U među vremenu, htio je jahali suhati, taj čovjek. Pa uzeli hlobnicu, vabio, pa kada je uhatio, kada nema ima Buhari, kada imaš ništa u zlobnici, kada nema, kada od tebe zjava ne prima hadis. Že sad se lagao u konju, javi se, lagaš čime? Jara, zato je Sahih Buhari to. Da nemaš problema da čitaš, da učiš. I gledajte apsurda. Mislim, na ovi knjige u kojima nema problema ne čitaš, učiš i pamtiš na pamet. Ne učim ga da čitam. A kamaro filozofije, kamaro modaleština, kamaro bolesti i duša ako su pisate knjige. Ja kaj vidi kako je lijepo napisao. Pitan ga poslije, pa što dobro, šta si zapamtio? Ko što onaj djelo, gledalo, dnevni, gledalo, kada vidio, kada sve je bilo, u svega je bilo. A nema pojma, že. On gledao te vjeroj odsu, ej, ne pojma gdje je zima. Ma gledaj, kaj kako su super vrijeme ovih Zubišnica. Pa će popis jenu i tako ne. Sanova. Gledajte ovo sanova, ovo gore.
Hamlet ili Siri, čuo se za njega, rekao je. Najviše greške i grijeha imaju oni ljudi koji spominju i prepričavaju greške drugih ljudi. Vidiš brata muslimana, pokanio se, vratio se vjeri, a ti, drago, vidiš da on je, ili što ne bio to, on je ovakav, on je nakav. Kakav si ti? I do ovoj mjeri, da to javno, na Facebook, na internetu, ništa priča, dobio prije. I kada mu je vidio, stvarno vidio mi šta ovaj piše, a ne provjeraš njest. Jer to je istina. I onda potpadneš u grijeh. Zato, kazao Ibrahim, da mi se Allah smiluje, ponekad mi duša došaptala svašta nešto, ali me ne spriječi da to izostim. Ništa drugo, osim bojaznost da budem s time iskušan. Navešću jedan, svako od nas ima primjera u svojim mjestima da živi. Da li Allah ušao nečim? Majka, ismijavala se sa drugom djecom, kao mlada, muslimanka. Aj vidi ono je kakav je, vidi ono je kakav je. I na kraju kada je rodila dijete da ona sačuva. Gruha nijema. I onda pita se, što li je ovo dijete rođeno ovako? I zamislite, i živi i umre, a ne zna da je zbog njegovog jezika Allah to dao kušava. Da se zabavi o sebi. Ona najveća klijeta nas ovdje, da Bog da se o sebi zabavi. A zabavimo se od naših grijeha, naših loših postupaka prema drugima. Gledamo pogreške drugih, a svoje zaboravljamo. Kazao je Vehm ibn Mekih, da mi sam vas smiluje sljedeće. Da ostavim gibet, ogovaranje, draže mi je nego da mi se da čitav dunjaluk od kad je stvoren pa do sve sudnjeg dana, te da ga udjelim na lavom putu. Draže mi je da sačuvam se od ogovaranja nekog brata, muslimana ili muslimanke, nego da mi Allah, zamislite, sad dunjaluk dadne od stvaranja pa do sudnjeg dana. Zamislite koliko je to bogatstva. Jer to udjelim na lavom putu. Neka obično sam nakon, već na lavom putu. Ali meni je draže, kada je ovaj sebe sarašan ispredpionit, da se sačuva od ogovaranja svoga brata muslimana. I na kraju, jeli, najviše imam samo još par situacija bitnih. Od osobina muslimana koji su upali u fitnelu licemjerstva ili neke osobine imaju licemjera. Također muslimana koji su zalutali otišli s pravog puta, da li ošli u radikale, pečenu ili tako dalje i tako dalje, ono što nije siratom mustaqim pravi put, njihova osobina, braćo moje, jeste da kada im govoriš ajete, kada im govoriš dokaze, oni te ne gledaju u lice, već spuste glavu i šute, dok ti ne završiš. Kad završiš, oni dignu i opet svoje pričaju. Kao da im ništa nisi kazao. Habib ibn Ebu Sabit je rekao, od lijepog morala čovjeka je kad se obraća nekome da gleda, da je gleda u lice. Da gleda u lice. A ne, on te pričaš, on priča ti, a on spustio glavu. Jer zove ti njemu pričaš, on spustio glavu na udobilja, ko se ti šeća. Toliko si strašan. To viš ajde, hadise, dokaze. Ali oni ne želi da to slušaju. Kazali su Vdejni Nijad također sljedeće. Tako mi je Allaha, nije ti dozvoljeno da bespravno uznemiriš psa ili svinju.
Pa kako onda da uznemiravaš muslimana? Naši muslimanu nije dozvoljeno da uznemirava psa i svinju, ono što je ostalo nečisto. I subhanallah, pa kako onda da musliman uznemirava, uzna čast brata muslimana? I kazao je Hasan, da mi se Allah smiluje, govorilo je se da je najljepši moral vjernika oprost. Braćo, oprost. Ako Erhamu Rahmi, milostivi i samilosni, gospodar svih svjetova, će na sudnjem danu mnogi velike grijehe ili sve velike grijehe oprostiti, osim širk, ako umri s time, i ako Allah Dželešanu oprašta i mušicima, ako na vrijeme se pokaju, pa šta je onda sa nama? Pa šta je onda sa nama? Kakva mi tu moral nosimo? Zar nije jednog dana kada Allahov poslanik se nam dijelio iz Bejtul Mala, pa došao onaj čovjek, uhvatio ga za odjeću i toliko ga povukao da je se počeo gušiti. Ostali tragovi na njegovom vratu. To je vas da gubi ono. Kad je pusti ga. Idite kada je Bejtul Mal i dajte mu što hoće. Mi ne do Allah. Ma ne do Allah da nam da još vlast neku. Svega je bilo. Živi kad kada Bog sačuva. Ja ne znam ko bi ostao živ. Vratimo se Allahu. Vratimo se vjeru. Opraštamo jedni drugi dan. Može svak pogriješiti. Može svak pogriješiti. Osobina, i molim Allah da budemo mi od tih prvi generacija, i ako pogriješi, brzo se vrati. Brzo se vrati. Traži od Allaha oprost. I traži halala od svoga brata i sestre muslimake. Na kraju ovog predavanja večeras spominut ću govor Hasan al-Basri, da mu se Allah smiluje, da je rekao: svaki dan u kome se ne učini grijeh prema Allahu je id, je za vjernika bajram i za vjernika blagdan, bude radostan. Ako si Allahov robe danas se sačuvao od grijeha, to ti je, brate i sestro, bajram. Bajram mu večeras. Nek ti bude drago. Kad ti prođe noć i dođe sabah namaz, ako nisi pogriješio, griješio, to ti je ej, to ti je bajram. I bajram mu bude radostan. Jer te Allah iz svoje milosti sačuvao od grijeha. Da li grijeha jezika, da li grijeha srca ili grijeha djela. Bajram mu imo, braćo moja. Budimo radosni što nas je Allah uputio. Budimo radosni što smo od umeta naših poslanika Muhammeda ali sana. Budimo radosni jer smo na istini. Jer imamo istinu. Imamo Kur'an. Imamo hadis. Budimo radosni jer se Allah ujedinio. Budimo radosni jer je otklonio od nas podjele. Nema razmeđu crnca i bijelca, Arape ne Arapa, Boga koji se romašno razmeđu samo u Bogu bojaznosti. Ine ekremekum inda Allah et pakum. Kod Allaha je najbolji. Kod Allaha nije kod nas. Mi smo promijenili ašine. Kod Allaha, kada Allah žalo, je najbolji onaj koji se Allaha najviše boji. To je onaj koji ima ove blagdane, ove bajrema i dan i noć. I sa akšanom i sa sabahom. I sa akšanom i sa sabahom. Učinimo. Jer ako budemo imali ove blagdane, nećemo biti opterećeni dunjalukom.
I još, brate i sestro, moći tako mi Allaha rati ako treba 24 sata na Božem putu. Allah će dati snagu. Nemoj kukati na Allaha, kukaj na samog sebe. Allah ti nudi pomoć. Zašto? Sramet. Milost, oprost. Spas od vatre i da budeš njegov gost u džennetu. Ona poznati hadis, kad svi uđu u džennet, gospodar će staviti trpezu i sve će stanovnike svoje poslati na trpezu. Gospodar Allah Dželešanu. Molim Allaha da budemo ti, gdje će nas gospodarci svjetova pozvati kad uđemo u džennet za njegovu trpezu. I na komuna vidimo jedne drugi kao što smo včera s ovdje vidjeli, da vidimo da to trpe su. Allahumma amin. As-salamu alaikum wa rahmatullahi. Ya Rabbi, ya man huwa murshidi, ayqantu anna ilayka maradi wa mawaidi, fa'ashiqtu kulli hurufi kitabika mutadi.